Izlaganjima eksperata Svetske asocijacije geofizičara danas je u Brčkom najavljen početak istraživanja uzroka klizišta na lokaciji Gornjeg Zovika u južnom delu distrikta. Stručnjaci iz Australije, Japana, Italije i Srbije predstavili su humanitarni projekat pod nazivom Geolozi bez granica, koji podrazumeva dvogodišnji rad na ugroženim lokacijama Srbije i Bosne i Hercegovine. Nakon završenih istraživačkih radova u okolini Valjeva, ekipa eksperata Svjetske asocijacije geofizičara, koju čini 16 vrhunskih stručnjaka iz cijelog svijeta, od danas je u humanitarnoj misiji na području Brčkog distrikta, gdje će narednih 7 dana raditi na lokaciji takozvanog Zovičkog džepa. Ovo je sad prva faza istraživanja, a to je tronedeljne istraživanja na klizištima Srbije i Bosne. Pre svega do danas rađeno istraživanje na jednom velikom klizištu u Valjevu, a od danas bi trebalo da krene istraživanje u oblasti Brčkog distrikta, pre svega lokalitet Zovik. U ekipi eksperata i specijalista za sanacije klizišta Japanac iz Australije Koja Suto, koji ističe da će se u istraživanjima na 10-ak lokacija u Srbiji i BiH koristiti najsavremenije metode, tehnološka sredstva i softveri za obradu podataka. Za istraživanje građe zemlje koristit ćemo nekoliko metoda, pre svega 3 seizmičke metode koje koriste seizmičke talase za istraživanje građe pojedinih lokaliteta, takođe i geoelektrične metode koje koriste upravo električne parametre po kojima se razlikuju slojevi u zemlji da bi mogli da dođemo do građe zemlje. Time ćemo moći onda i da sa stručne i naučne strane djelujemo. Ono što je također bitno da ako ovdje rezultati, ako se ova aktivnost pokaže kao dobra, imamo mogućnost da dobijemo bespovratna novčana sredstva kako bi se sanirao taj dio Zovičkog platoa. U realizaciju je uključena i grupa studenata geofizike i geologije iz BiH i Srbije, pa projekat ističu Geolozi bez granica uz humanitarnu ima i obrazovnu misiju. Inače, na području distrikta je u posljednjih godinu dana registrovano više od 130 klizišta, a ovih dana vlada uz podršku UNDP-a ulaže oko 250.000 maraka u sanaciju 5 najkritičnijih lokacija na kojima je ozbiljno ugroženo 10-ak porodičnih domaćinstava.